Kopnene snage Ukrajine najavile su prelazak u odbranu na Bahmutskom frontu usred pojačanja napada ruskih snaga. Suočavamo se sa intenzivnim borbama na jugu i severu Bahmuta, gdje naše trupe vode aktivnu odbranu, izjavio portparol kopnenih snaga vojske Ukrajine Fito. On je dodao da ruska vojska često koristi vazduhoplovstvo za napade na ukrajinske pozicije, kada za to vremenske prilike dozvole. Izjava dolazi u trenutku kada je predsjednik Zelenski najavio izgradnju odbrambenih linija duž cele borbene linije, što ukazuje na novu fazu i novu taktiku ukrajinskih snaga.